Govorili su mi da fudbal nije za mene. I da mi ne pristaje takav jedan muški sport. Da je puno odricanja, malo prilike. Danas igram sa ekipom koja je moja porodica. Zajedno sa fudbalerkama iz cijele regije gradimo za sebe jednu novu priču. Organizovali smo prvi regionalni fudbalski turnir i ugostile najbolje regionalne timove. Igrale izvrstan nogomet. Mi ne trpimo predrasude i ne poznajemo granice. Udružene možemo sve. Go for it! Fali Osaka!